Na dan kada je TV5 ugasila svoje predajnike zbog financijskih problema, gradsko veće Niša dalo je još 2,5 miliona dinara Narodnim novinama, piše danas internet portal Južne vesti. Na sednici održanoj u petak većnici su odobrili isplatu novca za sufinansiranje projekta u susret Konstantinu, koji bi ove dnevne novine trebalo da realizuju u narednom periodu. Kako je Južnim vestima rečeno, Narodne novine bi trebalo da finansiraju 20% ukupnog iznosa, dok grad pokriva ostatak. Ne računajući Nišku televiziju, koja je javno gradsko preduzeće, Narodne novine su mediji kome odlazi ubedljivo najviše novca poreskih obveznika. Od 2009. do 2012. godine samo iz budžeta grada ovom privatnom mediju isplaćeno je 49 miliona dinara. Poređenja radi, RRA je ugasila TV5 zbog duga od 8 miliona dinara, stoji u članku internet portala Južne vesti.